U sudbonosnim danima za Srbiju, njena diplomatija ćuti i radi što joj kaže diktator Aleksandar Vučić. Nakon pune decenije Vučićevog direktnog neposrednog upravljanja Ministarstva spoljnih poslova Srbije, može se slobodno reći da ono više ne postoji. Danas je to služba sa nejasnom misijom, koja se ne pita ni za šta, okupirana od strane nekakvog polusveta koji je pristigao iz Vučićevih stranačkih jazbina. U diplomatsko-konzularna predstavništva ovaj diktator je lično slao čitave kuple raje, bivše prostitutke, lopove, probisvete i svakakvu fukaru, da navodno zastupa Srbiju. Na čelo Ministarstva spoljnih poslova tokom protekle decenije smenjivali su se najgore ulizice moralne i profesionalne mizerije, razni Dačići, Selakovići, Mrkići i ko zna kakvi se pomoćnici, državni sekretari i novo imenovane starlete bez poznavanja 30 Vukovih slova. Nigde se tako dobro ne vidi propast jednog naroda, države i društva kao u diplomatiji. Marija Zaharova, portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova, možda je najbolje opisala svu spoljnu politiku Aleksandra Vučića kad je taj nesrećnik pred ondašnjim predsjednikom Sjedinjenih Američkih Država pokazao svoju žensku stranu, što je ona uporedila sa erotskom scenom Sharon Stone iz hollywoodskog filma Niske strasti. Samo par godina nakon tog Vučićevog skandala, srpska diplomatija, tačnije Republika Srbija, podržala je u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija rezolucije kojima se akcije Rusije u Ukrajini osuđuju kao agresija, a također je osudila i aneksiranje 4 oblasti u Ukrajini. Ruska federacija je hladno reagovala, bez protestnih nota i sličnih stvari. Ta tišina i danas traje, prezir prema njemu također. U septembru 2022. godine Vučić šalje Nikolu Selakovića u Njujork da sa ministrom spoljnih poslova Ruske federacije potpiše plan buduće saradnje sa ovom velesilom. Ta vest o potpisivanju sporazuma javnosti do sada danas nepoznatog sadržaja sa Ruskim ministarstvom spoljnih poslova samo je naivno iznenadila, jer su poverovali Aleksandru Vučiću koji je rekao da u sukobima velikih mali treba da ćute, posebno u kontekstu rata u Ukrajini. I tako se iz slučaja u slučaj igra ove političke prostitutke pokazala pogubnom za državu Srbiju i njene građane. Jer ako Vučićev sejz kaže da Republika Srbija u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija, ali i u skladu sa opšte prihvaćenim principima i normama međunarodnog javnog prava, ne može da prihvati rezultate referenduma u ukrajinskim regionima, a sutradan Vučić kaže da je Rusija agresor, a Ukrajina žrtva, postavlja se vrlo prosto pitanje. Ko više, a ko manje koristi usluge ove umno poremećene ličnosti, opasne pre svega za narod Srbije i Srbiju kao državu, koji je takvom diplomatijom, diplomatijom po znacima navoda, doveo do toga da uskoro neće postojati kao međunarodno priznata činjenica, ni politički, ni na bilo kakav drugi način. Za dan kad je uvedena diktatura u diplomatsku službu Republike Srbije, može se slobodno odrediti 26. oktobar 2012. godine. Tog dana je Aleksandar Vučić, tadašnji prvi potpredsjednik vlade Srbije, do tada u srpskoj političkoj praksi nepoznata funkcija, a tada uvedena od stranih službi kao zvanje koje će privremeno da koristi budući tiranin do zauzimanja kompletne vlasti, doslovno diktirao tadašnjem predsjedniku Republike Tomislavu Nikoliću ko će da leti iz srpskih ambasada. Ta prva čistka u diplomatsko-konzularnim predstavništima Srbije u svetu bio je tek početak kasnije potpune likvidacije diplomatske službe. Duže od jedne decenije trajalo je njeno gaženje, ponižavanje, izlaganje kompromitacijama, izvrgavanja ruglu, pa i umjesto karijernih diplomata u srpske ambasade širom sveta useljena jedna mala armija ljudskog taloga, poluobrazovana, bez obrazovanja, eventualno priučena, dakle u svakom smislu nesposobna. Istina je, ovakva metodologija useljavanja u diplomatsko-konzularna predstavništa Srbije u svetu nije ni od juče, niti je počela sa loše zamaskiranim radikalima. Ta praksa je već postojala, ali ni izdaleka u takvom obimu. Temeljno, detaljno rušenje srpske diplomatije izveo je Aleksandar Vučić lično, jer njegova bolesna egomanija nije mogla da zamisli da neko bolje od njega zna
Šta je diplomatija? A kakvi su mu rezultati bili do današnjeg dana, pravo je čudo da Srbije nije već odavno pod još gorim sankcijama od onih iz 90-ih i što još nije zaratila sa nekom susednom državom ponovo ili sa onom zloglasnom alijansom takođe ponovo. Tog 26. oktobra 2012. godine, na samom početku paklene decenije koji je priredio milionima građana Srbije, ugrožavajući sunarodnike u čitavom regionu, najpre su smenjeni ambasadori u Moskvi i Parizu, Jelica Kurjak i Dušan Bataković, koje je lično opozvao tadašnji predsjednik Srbije, Tomislav Nikolić, na nagovor Aleksandra Vučića, jer Nikoliću i te osobe nisu ništa značile, niti je on imao ikakve veze sa diplomatijom pre toga. Sva druga rešenja o opozivu već su bila uručena diplomatama u drugim velikim centrima, Vladimiru Petroviću u Vašingtonu, Ivi Viskoviću u Berlinu i Dejanu Popoviću u Londonu. U prvom talasu smene bilo je njih dvadesetak. Istina je i ovo. Osim časnih izuzetaka, poput profesora Viskovića, na primjer, većina ih je i zaslužila da ode, ili još bolje, nije ni zaslužila da bude na takoj važnoj funkciji. Kasnije su povučeni Ana Hrustanović, ambasadorka u Rimu, Dušan Spasojević, nekadašnji savjetnik Borisa Tadića koji je na službi u Ankari, Milica Čubrilo iz Tunisa, Zoran Vajović iz Azerbejdžana, Radmila Hrustanović iz Slovačke, svi oni bili su nameštenici Demokratske stranke. Iz ovoga primjera vidi se kako je u stvari jedna loša prethodna vlast DS zbog grabežljivosti i bitke za funkcije dovela na taj način još goru, zapravo najgoru vlast koju je Srbija ikada imala u istoriji višestranačija, uključujući tu i višestranačije u Srbiji između dva svetska rata. U planu je tih dana bilo i povlačenje tadašnje ambasadorke pri Evropskoj uniji u Briselu Roksande Ninčić, ali je neko intervenisao. Bivša žena Dragana Đilasa, Milica Delević, ušla je u njegov paket pregovora sa Aleksandrom Vučićem da joj se nađe adekvatna funkcija i da bude postavljena na ambasadorsko mesto pri Evropskoj uniji. Međutim, na veliko iznenađenje, ona je to odbila iz ličnih razloga, o čemu je više znao njen intimus, bivši američki ambasador u Beogradu Cameron Manter, opisivan od svojih saradnika kao zver nežnih manira. Dugo nakon toga, Srbija nije imala ambasadora pri Evropskoj uniji, a tako važno mesto nije mogao da obavlja otpravnih poslova, na primjer. Nastupila je preduga, paklena decenija Vučićeve diktature, pa je srpskom diplomatijom doslovno zavladao haos. Ambasadama su počeli da marširaju mafijaši sa diplomatskim pasošima, a nekada ozbiljne službe dobile su Vučiću bliske profile, Sodoma i Gomora, kurve, LGBT populacija, belosvetski hohštapleri, mešetari svih nivoa, tragikomični špijuni i već unapred provaljene razni imitatori iz filmova Nikita i James Bond. Ukratko, jedan opšti kupleraj dovede na te pozicije radi zadovoljavanja životinskih strasti i slepo služenje vođi koji ih je tu postavio. Zlo je svoj vrhunski egzorcir sa Ministarstvom spoljnih poslova izvela onog dana kad je zlosrećni Marko Đurić, omiljeni Vučićev gej, postavljen za ambasadora u Sjedinjenim Američkim Državama. Prethodno, zlo se narugalo i preostalim Srbima na Kosovu kad je ova kreatura imenovana za šefa Kancelarije za Kosovo i Metohiju novim sporazumima predviđene za gašenje. U ime Srbije i srpske diplomatije dugo je Aleksandar Vučić vukao za sobom svoje mizerne podanike Nikolu Selakovića, Ivicu Dačića, pre njih karijernog diplomata Ivana Mrkića, za čijeg mandata u Ministarstvu spoljnih poslova ušao čitav Sulejmanov harem lakih devojaka, navodno da koriste ovoj službi u smislu zavođenja kad zatreba u inostranstvu. Potpisala je ta i takva Vučićeva diplomatija na desetine međudržavnih sporazuma sa režimima u regionu i van njega, u Evropskoj uniji i prekomorskim državama, sve na štetu Srbije bez izuzetka. Takođe, ono što su tekovine njegove pod znacima navoda diplomatije, danas je golim okom vidljivo. Etnički albansku državu na Kosovu je briselskim i ohridskim sporazumom praktično priznao, a idiotskom idejom o etničkim enklavama Srba na Kosovu, takozvanom zajednicom srpskih opština, doveo je Srbe u status severnoameričkih indijanaca u rezervatima.
To jeste bio podmukli plan udruženog američko-albanskog lobija kao navodno čišćenje terena od proruskog elementa koji je Vučiću njihovo ime izveo, onako kako to inače rade korisni idioti. Kad je usred leta ove 2023. godine razrešeno 23 ambasadora čiji su mandati istekli, odmah je Vučić imenovao još gore od njih. I uvek nepogrešivo. Svaka nova garnitura u Ministarstvu inostranih poslova gora od one prethodne. Sve dok jednog dana globalna diplomatska zajednica potpuno ne zabrani tom ljudskom talogu ulaza kroz vrata svih najvažnijih institucija. Nešto od toga se već desilo, ali je srpskoj javnosti malo poznato. O Vučićim diplomatama koji su pod potpunim bojkotom u zemljama gde službuju, niko ne govori glasno. Ni Ministarstvo spoljnih poslova, ni režimski mediji, taman posla. Ni navodna opozicija koja tome očito navodno ništa ne zna. Javnost je također zaboravila na desetine slučajeva poput onih sa konzulkom u Grčkoj Jelenom Srdanović, Dželebđić, zatim Brankom Lazarević, Dačićevom kadrom, sa debelim dosijeom o davanju informacija narkodileru Darku Šariću. Iz više od 100 slučajeva za koje bi bila prikladna crna knjiga srpske diplomatije, treba izdvojiti slučaj Vučićeve ambasadorke u Zagrebu Jelene Milić, žene koja ni po jednom zdravstvenom kriterijumu ne bi smela da obavlja tu funkciju. Sasvim na drugu stranu to što se radi o jednoj agresivnoj, plitkumnoj, vulgarnoj, nekada podatnoj, a danas potrošenoj osobi koja ima kapacitet samo da napravi veliku štetu srpskoj diplomatiji državi Srbiji i napravila je, pravi je svakog dana svog boravka na toj funkciji. Da ničeg drugog nije, ni opljačkanih milijardi, ni prodavanja Srbije u bescenje, dovoljno za hapšenje i procesuiranje Aleksandra Vučića bio bi njegov veleizdajnički posao nad Ministarstvom spoljnih poslova Srbije, koje danas više ne vlada sobom, ne diše i ne vrši fiziološke funkcije dok to Vučić ne naredi. Zbog svega toga je i moguće da danas srpskom diplomatijom haraju opskurne ličnosti poput izvesnog Davora Brečića, koga je to isto od strane Vučića urinirano Ministarstvo spoljnih poslova Srbije imenovalo počasnim konzulom Narodne republike Bangladeš u Srbiji, te mu je na jednoj neverovatnoj svečanosti uručena takozvana egzekvatura, naime, službeni akt kojim se odobrava njegovo obavljanje raznih konzularnih funkcija u Srbiji. A taj Davor Brečić je jedna Nušićevska pojava, zapravo bivši direktor firme za proizvodnju tekstila pod nazivom Pretty Sweaters Group iz Sombora, za investitor iz Bangladeša koji je dobio državne subvencije i odmah propao. Uprkos obećanjima da će zaposliti više od 1000 Somboraca sa platom 20% većom od minimalca i 14 miliona evra investicije u naredne 3 godine. Naravno, bila je to samo jedna među stotinama i hiljadama prevara Aleksandra Vučića za račun lovaca u mutnom sa svih meridijana. Dovesti u Srbiju prevarante, oprati njihov novac, uzeti proviziju, prevariti građane, radnike, to je sve što treba da rade Vučićeve diplomate. Eventualno, neke manje komplikovane doušničke poslove, uglavnom špioniranje među sunarodnicima i seljenicima, jer dobar deo srpskih diplomata danas ne govori, slabo govori i samo sriče par reči nekog stranog jezika, pa je rad na terenu strane države praktično nemoguć takvim slučajima. Ni u sobstvenom ministarstvu, niti u svojoj zemlji ovaj ljudski otpad ne zna da se dogovori sa sobom šta je ispravno, a šta ne, dok ne pita Aleksandra Vučića, a ne sme ni da pita, nego čeka uputstva. Primera ima na pretek. Recimo, protekle 2023. godine, na početku jeseni, predstavnici Ministarstva spoljnih poslova u Severnoj Makedoniji prekinuli su u Bitolju konferenciju pod nazivom Srbiju, Makedoniji i Srbija, koji je organizovala zajednica Srba u Makedoniji, a povodom Vučićeve izmišljotine nekakvog dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, zato što je njoj prisustvovao narodni poslanik iz Demokratske stranke Miodrag Gavrilović. Ova prostačka družina, uverena da postoje samo oni, naprednjačko-radikalska mafija, šokirana kad je shvatila da je u delegaciji potpredsjednik Demokratske stranke i narodni poslanik u novom sazivu Skupštine Srbije Miodrag Gavrilović, koji je tih dana dobio rešenje generalnog sekretara Skupštine
da ide na službeni put u Bitolj, a na poziv zajednice Srba u Makedoniji kako bi učestvovao na konferenciji Srbi u Makedoniji i Srbija pod tim nazivom. Nastala je opšta pometnja, kako to da je opozicija u državnoj delegaciji. Vučićeva ambasadorka Srbije u Severnoj Makedoniji Nevenka Jovanović i predstavnica ministarstva spoljnih poslova Nikolina Popović-Milatović potpuno su podivljale kad su shvatili da on nije neko iz vlade Srbije, a onda su napravile neviđeni skandal na štetu države, čak i na štetu režima koga slepo pseći odano služe. Ta izvesna Nikolina Popović-Milatović počela je da viče na sav glas na predsjednika zajednice Srba u Makedoniji, šokiranog Zorana Žugića, pitala ga je drsko, znaš li ti ko sam ja? A onda je počela da upire prstom u legalno izabranog potpredsjednika Skupštine Srbije i viče na njega kao da je ugledala gubara, on je opozicija. Ponavljala je nekoliko puta, a prisutni građani Severne Makedonije, zatečeni ovim, počeli su da napuštaju skup. Na kraju, umjesto planiranih dva dana, sve se završilo tog istog trenutka. Mnogo je ovakvih incidenata koji se dešavaju širom diplomatsko-konzularnih predstavništava Srbije u svetu, a posebno u gostima gdje se vidi koliko je nakažena ova izvanredno važna služba. Većinu tih skandala Ministarstvo spoljnih poslova prikriva, Vučićevi mediji ih ne objavljuju. Bolest koju širi Aleksandar Vučić u svakom delu društva, institucijama sistema koje više ne postoje i koje su pretvorene u paranoična odeljenja za nezbrinutu stranačku gamad, otišla je predaleko. Srbija jeste bolesna, ali glavni uzročnik, prvi zaraženi, Aleksandar Vučić još uvijek je na slobodi i dok ga neko ne strpa u ludačku košulju, niko ne može da se nada nikakvoj perspektivi, ni europskoj, ni onoj navodnoj neutralnoj, a ponajmanje euroazijskoj. Bolesnog vođu i bolesno društvo koje je stvorio ne želi niko kao partnera, ni na jednom zemljinom meridijanu. Dana 23. oktobra prošle 2022. godine za ministra spoljnih poslova imenovan je opet Ivica Dačić, čovjek koji bi mnogo toga morao da ispriča budućem ozbiljnom tužilaštvu za organizovani kriminal pre svega, a onda i nekom specijalnom sudu koji bi morao da ospori doslovno svaki potpis koji su i on i Aleksandar Vučić stavili na bilo koji papir sa međunarodnom težinom. Naime, ovaj, za neke komični, ali svakako degutantni čovjek, može biti sve, ali ne može biti amnestiran. Međutim, ako postoji idealan svedok pokajnik, to je Ivica Dačić, koji će svakako morati da ispriča kako je Aleksandar Vučić ostvario san Edija Rame, albanskog premijera i velikoj državi albanskog etnosa, koje će biti eto čuda baš u granicama takozvane Velike Albanije, te koliko je srpskih miliona iz budžeta uloženo u ovu veleizdajničku misiju, a sve pod parolom Balkan bez granica. Zahvaljujući apsolutno kriminalizovanoj šovinističkoj, mafijaškoj spoljnoj politici u regionu takozvanog Zapadnog Balkana, Aleksandar Vučić i njegov Sančo Pansa Ivica Dačić povećali su broj srpskih neprijatelja do granice koja realno ugrožava bezbednost građana srpskog porekla u susednim državama. Atmosfera nije ništa manje loša nego uoči rata iz 90-ih, to su rezultati Vučićeve diplomatije. U najslavnije doba oslobodilačke Srbije, konzuli, ambasadori i svaki zaposlen u diplomatskoj službi bili su ozbiljno školovani ljudi od ugleda. Pre Drugog svjetskog rata ljudi ranga Ive Andrića prolazili su sve diplomatske klase da bi stigli do mesta ambasadora. Nakon njega ljudi poput Lea Matesa, Vladimira Velebita, Marka Ristića i mnogi drugi bili su Titova diplomatska reprezentacija. A ko je Vučićeva diplomatija? Neki poremećeni beogradski gej Marko Đurić sa pedigreom navodnog praunuka Nikole Pašića, koji bi se u grobu prevrnuo da ga vidi. Smrt jedne države počinje upokojenom diplomatijom. Vučić jeste grobar srpske diplomatije, a ako je se dozvoli još malo, upokojit će državu sasvim. Nije ni režimu prateća Srpska pravoslavna crkva sa svojom diplomatijom mnogo bolja. Naprotiv, prati državu u stopu po skandalima. Recimo, kad je došla carigradska delegacija u posjetu Srpskoj pravoslavnoj crkvi, nije trebalo da se terena diskretne crkvene diplomatije ode u javnost na teren šire javne scene, ali dolazak delegacije Vaseljenske patrijaršije u Beograd
najavio je portparol Srpske pravoslavne crkve, sinoda crkve, episkop Irinej Bulović. Koji su razlozi ove posete i o čemu će se razgovarati, to zaista ni ja ni bilo ko drugi sada ne zna, jer nam nije saopšteno. Kazao je, dodavši da nagađanje da bi poseta mogla biti u nekakvoj vezi sa problemima crkve u Ukrajini i u Severnoj Makedoniji nije nelogično, ali je neproverljivo. Ovaj događaj važan ne samo za Srpsku pravoslavnu crkvu, već potencijalno presudan i za pravoslavlje uopšte. Planiran je bio da se sprovede u tajnosti. U prilog diskreciji posete govorila je činjenica da će delegaciju iz Fanara predvoditi mitropolit Jovan Zijulas, mentor liberalnih srpskih bogoslova, koji su se u novonastalom sporu između Carigrada i Moskve danas kao episkopi našli na sukobljenim stranama. Mitropolit Jovan Zijulas smatra se inače jednim od najvećih živih bogoslova, a u novim zbivanjima i glavni ideolog nastupa Veseljenska patrijaršija u Ukrajini i konfrontacije sa Ruskom pravoslavnom crkvom. Njegov dolazak u Srbiju kao apologete savremenog ekumenizma i van Carigradske patrijaršije u okolnostima ni malo idiličnim, ipak je nekako dospeo do srpske javnosti. Prvi događaj se odnosi na novo ustrojstvo eparhija Srpske pravoslavne crkve na američkom kontinentu. Drugi događaj koji je potresao Srpsku pravoslavnu crkvu, a prethodni poseti titularnog mitropolita Zijulasa, jeste odluka da episkop Maksim Vasiljević više ne predaje na Pravoslavnom bogoslovskom fakultetu u Beogradu, što je pokazalo duboki raskol u krugovima liberalnih pravoslavnih bogoslova, čim se neformalnim duhovnim ocem smatra u Beogradu očekivan Zijulas. Ukratko prevedeno na narodni jezik, mitropolit Zijulas bio je u tajnoj poseti Beogradu, ne bili preko svoje liberalne braće, a u znanje važeće srpskog patrijarha i njegovog pajtosa Aleksandra Vučića, ostvario jače veze sa hrišćanskim crkvama na zapadu i malo odmakao militantno krilo Srpske pravoslavne crkve od Ruske pravoslavne crkve i njenog uticaja. Izvori ovog magazina su to tako protumačili. Međutim, ništa nije bilo tajne diplomatije, jer sve se tajne saznaju brzo, posebno u zemlji Srbiji, gde su sve frakcije jedinstvene u tome da su ogoljene bez gaća. To možda nije loša vest, objavio Nikola Vlahović, magazin Tabloid. U sudbonosnim danima za Srbiju, njena diplomatija ćuti i radi što joj kaže diktator Aleksandar Vučić. Nakon pune decenije Vučićevog direktnog neposrednog upravljanja ministarstva